Evo, danas sam u radnoj posjeti u Unsko-Sanskom kantonu. Imala sam posebno zadovoljstvo da sa premijerom Unsko-Sanskog kantona i nadležnim ministrima, prije svega za rad i socijalnu zaštitu i zdravstvenu zaštitu, razgovaramo o situaciji i pravnoj nekoj zaštiti i zaštiti ljudskih prava migranata na Unsko-Sanskom kantonu. Ovo su posebna situacija kada su se na neki način stekli, bar i približno, uslovi da se migranti smjeste u zatvoreni prostor i to je da njih značajan dio, mada znamo da je još ostalo migranata i da je teška situacija u pogledu same lokacije u Velikoj Kladuši, ali ono što smo danas posebno potencirali jeste briga države, dakle nadležnih organa vezano za njihovu zdravstvenu zaštitu i opšte ljudska prava sa posebnim akcentom na zaštitu prava djece migranata, s obzirom da od početka ove migrantske situacije u Bosni i Hercegovini naša služba za poslove sa strancima bilježi preko 20.000 registrovanih migranata ovdje u Bosni i Hercegovini, odnosno evidentiranih, od toga je 500 djece među njima, od kojih otprilike nekih 60, u zadnje vrijeme se pojavila ta brojka, oko 60 bez roditeljske pratnje, zbog čega smo mi bili jako zabrinuti kao ministarstvo. Danas smo upravo tu da govorimo o njihovoj jednoj adekvatnoj zaštiti. Ono o čemu sam zaista impresioniram, a to je velika jedna odgovornost i jedan humani odnos zdravstvenih radnika Unsko-Sanskog kantona kada je u pitanju zdravstvena zaštita migranata i jedna puna podrška migrantima ovdje kada je u pitanju zdravstvena zaštita. Dakle, i kantonalna bolnica, domovi zdravlja, ustanova za javno zdravstvo čine zaista izuzetne napore da pruže adekvatnu zdravstvenu pomoć i prije svega da se spriječi i epidemija, da se spriječe određene zarazne bolesti i tako dalje. Ono što želimo da potenciramo ovdje, a to je zaštita djece bez obzira na njihov status, i djeca moraju biti i vakcinisana, moraju biti smještena, moraju praktično da im se obezbijedi adekvatna ishrana i da pokušamo obezbijeti i obrazovanje, odnosno neki neformalan vid obrazovne nastave. Sve mi je drago mi je posebno da je UNICEF ovdje i UNHCR pružio značajnu podršku migrantima kada su ove obaveze i države u pitanju, i mi danas možemo da govorimo da djeca u Unsko-Sanskom kantonu, sva ona za koja postoji mogućnost da se smjeste, a to je upravo ovaj dom ovdje u Sedri, imaju i na takav način i obezbijeđenu pomoć, odnosno zaštitu, i mi ćemo sa svoje strane kao Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice nastojati da i dalje pratimo ovako jedno stanje, ali u svakom slučaju zadovoljni smo kako se odvijaju aktivnosti. Finansijska pomoć od strane državnih organa nije obezbijeđena u smislu da je sada država u budžetu za ovu godinu izdvojila neophodna sredstva, ali naravno tu je pomoć Evropske unije, odnosno Evropske komisije, koja je dala sredstva iz IPA fondova, i rekla sam da se radi o sredstvima od vrijednosti od oko 8,2 miliona eura koji sada su dati za Bosnu i Hercegovinu. Ta sredstva ne koristi praktično nijedno od ministarstava, nadležnih ministarstava, i zato upravo ovakvi sastanci, ovakav vid koordinacije treba da doprinese da ta sredstva budu usmjerena za pravu namjeru, odnosno u prave svrhe, a prije svega pomoć migrantima. Ovdje je jedna velika zabrinutost i zdravstvenih radnika, evo i nadležnih organa vlasti u kantonu, Unsko-Sanskom kantonu, i za zdravlje vlastitog stanovništva, koje je pretrpilo najveći oblik najteži oblik migrantske situacije i onog svega što je zadesilo Bosnu i Hercegovinu kada je u pitanju prolazak i tranzit migranata kroz Bosnu i Hercegovinu, tako da je potrebna pomoć i za njihove
i za njihovu zaštitu dakle javnog zdravlja u ovom kantonu, a i zaštitu migranata, jer to je preduslov i za zaštitu stanovnika Unsko-Sanskog kantona. Moja poruka je praktično danas da migranti u Unsko-Sanskom kantonu nisu samo problem Unsko-Sanskog kantona, da je to problem države i da ćemo zaista sa svom ovom problematikom koja je danas bila razmatrana na ovom sastanku prenijeti Vijeću ministara kako bi mogli jednu širu koordinaciju poduzeti sad posebno u situaciji kada su došla sredstva i kada smo u situaciji da uz pomoć Sarajevskog kantona gdje imamo smještaj za oko 1000 migranata, stvari prebacimo teret migrantske situacije i na ostale kantone, tako da Unsko-Sanski kanton za ubuduće mora da osjeti da je ova koordinacija institucionalizirana i da mi praktično ćemo voditi računa o potrebama i Unsko-Sanskog kantona i Sarajevskog kantona i svih onih gdje su smješteni migranti. Sada trenutno imamo 9 centara gdje se nalaze migranti, gdje su identifikovani migranti u Bosni i Hercegovini, malo koji od njih praktično nema onu zaštitu od strane države niti upravljanje, uglavnom ovim centrom upravlja IOM, drugim Crveni križ i tako dalje. Mi moramo i na tom planu zajedno sa Ministarstvom sigurnosti da povedemo računa kako bi to sve stavili pod ingerencije državne vlasti i onoga što nam propisuje Zakon o azilu i Zakon o kretanju stranaca. Posebna spremnost je ovdje vlade Unsko-Sanskog kantona za saradnju i to se već osjeti kako je ta saradnja krenula i sa Ministarstvom sigurnosti, a i evo i u ostvarivanju svih ostalih prava, jer dovoljno je reći da adekvatan smještaj praktično je preduslov da sve dalje aktivnosti koje migrantima može pružiti država Bosna i Hercegovina u ovom kretanju njihovom kroz Bosnu i Hercegovinu. Što posebno smo danas potencirali jeste da novac koje su dobile međunarodne organizacije kao pomoć Bosni i Hercegovini, a to su sredstva koja su došla i IOM-u i UNHCR-u, budu na adekvatan način potrošena u Bosni i Hercegovini. Radi se oko 8,2 miliona konvertibilnih maraka i ono što će se dalje uraditi jeste evidentiranje potreba posebno u oblasti zdravstva, u pogledu obrazovanja, u pogledu jedne pune zaštite migranata i djece migranata, djece koja su odvojena od roditelja, da se ta sredstva ulože u potrebe koje Bosna i Hercegovina iskaže. Znači, predstoji nam dalje aktivnost da svaka od ovih nadležnih institucija prikaže svoje potrebe i dostavi ih naravno koordinacionom tijelu, organima vlasti u Unsko-Sanskom kantonu, zatim u federalnom ministarstvu i u Vijeće ministara kako bi mogli adekvatno da odgovorimo na njihove zahtjeve. Mi ćemo se založiti kao Vijeće ministara dalje da se obezbijedi smještaj s obzirom na ove hladne dane u Unsko-Sanskom kantonu i poduzet ćemo sve mjere kao da za osobe koje budu smještene ovdje i koje budu se registrirale zajedno sa djecom i pokazale volju da za azilantskim statusom ili nekim drugim oblikom zaštite u Bosni i Hercegovini da izađemo u susret i u ovim zimskim danima koje predstoje da zaista pružimo adekvatnu pomoć.